Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ima u nas ona izreka, malo za biznismene, kad ide nešto. Pa da kažem, vjerujem da većina ne zna kako je došla ova izreka, kako je koptisala, kao ono kucanje u drvo kada nešto ti dobro ide. A to traje već 2-3 hiljade godina. Prije nove ere stari Egipćani su vjerovali u jedno drvo sreće i kad im nešto dobro išlo, oni bi došli tu pokucati u to drvo. I da i mi muslimani vjerujemo u toj gluposti. I ono kad je ne bilo uroka pa da pokucat, da Bog sačuva. Reci mašala, a ne da kucaš u drvo. Ali ovo u nas je kopticalo od jednog Samardžije, imao je on posao Samare, pravio sa djetom, tu je djeto mu pomagalo. I jedan ružan Samar je bio gdje bi on ostavljao one pare u onaj loš Samar. I jednom je došla mušterija da kupuje Samare, a nije bilo oca, samo dijete bilo. Pošto su poto, pošto onaj ružni, on upola cijeni. Daj mi, kaže onaj. A nije znalo dijete da su nude pare. I on odnese onaj Samar pun para. Ne zna, nije imala mušterija da spare unutra. I onaj sin, kad je došao otac na većoj kući, ono vas sretan, govori, babo, kad ja prodao onaj ružni Samar, veli da ga obraduje. Mo koji sine, kad onaj ružni? Evo je, kaže otac, kad ne ide. Pa kako sad, sinu, nije jasno kako neće ići, on ružan Samar uspio prodati. Ali eto, Allah je htio da ovaj nije ni gledao, niti je šta zavrivo u Samaru, vidio nevaljan. Ja sam došao sutra, kada ne valja Samar, ja hoću vratiti Samar. I vrati Samar. Kad opet sin prenosi ocu, kaže babo, onaj čovjek vratio Samar. Onda ocu drago, kaže dijete kad ide. Ono dragom veli došle pare. To je to, kad ide ne treba ti matematika, nego kad Allah daje, sigurno ide. Zato ću završiti sa jednom zanimljivom pričom. Budimo vjernici, Allah daje nefaku. Trebao je čovjek na džumu i konta ima 3 problema. Pobjegom u magarac, a trebao donijeti mliva iz mlina brašna, nije se imalo šta jest, i plus njivu trebao je navodniti. 3 obaveze. Šta sad? Ipak kaže, idem na džumu pa kako Allah odredi. Dok je došao sa džume, čudo se desilo. Magarac je došao, vuci ga oni natjerali i došao sam kući. U međuvremenu, dok je on bio na džumi, komšija je tamo svoju njivu navodnjavao i zaspao. I kako je njegovo navodnio, došla voda u njegovu njivu. Tako, na jeftin način. I treće, ugledna žena mu je spremila ručak. Odakle hrana, brašno, kad je komšija pogrešio, zamijenio brašno, kad je došao u kuću, vidio tvoje brašno i donio ga ovdje. Eto, kad ide i samo mi idimo na džumu pa da nam krene. Budimo vjernici pa da nam krene. محمد وآل محمد